Reality show Elite i dalje privlači pažnju publike ne samo zbog intriga i dinamike među učesnicima, već i zbog učestalih kršenja pravila koja su postavljena za život u Bijeloj kući. Uprkos stalnim upozorenjima, takmičari ne prestaju da narušavaju osnovna pravila života u ovom reality formatu. Jučer, samo nekoliko dana pred superfinale, veliki šef je bio primoran da izrekne nove kazne zbog nepridržavanja pravila. Konkretno, nekoliko učesnika je kažnjeno zbog spavanja u nedozvoljeno vrijeme, što je jedno od osnovnih pravila koje se konstantno krši. Kazne su ovaj put zadesile sljedeće učesnike: Mijonu Jovanović, Teodoru Delić, Stefani Grujić i Uroša Rajačića. Njima je zbog ovog prekršaja oduzet nedeljni honorar, što je značajna sankcija koja bi trebalo da ih postekne na pridržavanje pravila do kraja takmičenja. Veliki šef je jasno stavio do znanja da se pravila moraju poštovati i da će svaki naredni prekršaj biti strogo sankcionisan. Učesnici su tako dobili posljednje upozorenje pred završnicu sezone gdje će se odlučivati u pobjedniku Elite. Ostaje da se vidi kako će ova kazna uticati na ponašanje takmičara i hoće li se konačno pridržavati pravila kako bi izbjegli dalja kažnjavanja i eventualno diskvalifikaciju.